A na području Gračanice danas je izvršena primopredaja deminiranog terena na lokalitetu Lendići. Deminirano je 654.510 metara kvadratnih. U nastavku ćemo o značaju ovog čina za lokalno stanovništvo. U okviru liste prioriteta za deminiranje na području Gračanice za 2021. godinu donatorskim sredstvima Savezne Republike Njemačke, potpore State Departmenta Sjedinjenih Američkih Država i ITF-a Republike Slovenije, realizovan je projekat minsko sumnjive površine Lendići, ukupne površine od 654.510 metara kvadratnih. Bio je ovo vrlo specifičan projekat deminiranja, rađen novom metodom protivminskih akcija. Radove su izvodili timovi udruženja Centar za obuku pasa za otkrivanje mina u BiH. Zaključno sa mjesecom oktobrom 2021. godine ukupna deminirana površina na području grada Gračanica iznosi preko 2 miliona kvadratnih metara. Osnova lokacija je interesantna zato što je na potezu 4 mjesne zajednice između Gračanice, Lendića, Malešića, Stjepan Polja. Evo, površina od preko 650 kvadratnih metara nije mala. Tako ispravili smo na području grada, kada smo više opštine deminirati preko 2 miliona, ostali su još Skipovac 1, 2, 9 je gore u jednom dijelu i po ovome, kako smo čuli od predstavnika BiH Maka, Gračanica je možda jedna od najuspješnijih kada je deminiranje u pitanju.